drugi zborovi na pejgambera alejhi selam se kači na hudba i reče: Ejuhan nas, mel fakru akša alejkum. O muslimani, o luđe, ne se plašam za vas od siromaštija. Ne se plašam za vas muslimani od siromaštija. Nema da vidite siromaštija. Innema akša alejkum od dunja. Tuko za vas muslimani se plašamo dunjalu. Dunjalu kod je onaj koji će me uništiti. Vidjet će počnete da se nadprevaruvate. Koji da ima pogolema kuća, koji da ima pogolema smetka, koji da vide pobogat, koga će počnete da se nadprevaruvate i da se borite za dunja, fatuhlikakum kema ahlakatkum min qablikum. I ovaj dunjaluk će me uništi kako što bi uništi poranični narodi. Poranični narodi svi te nastradane od luksus. Ne nastradane od siromaštija. Turska imperija je 100 propadala od siromaštija? Ne. Od luksusa. Koja će se odbrane na dunjalučki uživanja, na slasti, na zadovoljstva. Toga što dođe Allah gnev i Allahova kazna i Allah gi trgne od svjetska scena. Zato musliman ne smije da se plaše od siromaštija. Allah garantira da kad nekomu mu go propišal risk. I riskot će dojde. Risk od Allah, a istovremeno i naš trud, naše zalaganje da stignemo to risk. Međutim, pejgamber sallallahu se plaši da nas od siromaštija, se plaši da nas od dunjaluk. Ako mi se zanesemo po ovoj dunjaluk, po njegovite materijalnih dobra i toga što ne uništava ovaj dunjaluk. Vtoro. Ejuhan nas, Allahe, Allahe fi salat. Ovo je golema poraka. O luđe, žimi Allah. O luđe, as-salat, as-salat. Namaz. Čuvajte u namazu. Ako čuvate namazot, ja čuvate vašata vera. Namazot je posebno hedije na pejgambera alejhi selam koje ni go ostavio na smrtna postela. As-salat, as-salat. Ali radijallahu anhu veli kana akhiru kalami nabi sallallahu alejhi ve sellem as-salat wa ma malakat aymanukum. Ovaj hadis go prenesува Ibn Mađe, hadis sahih. Veli Ali radijallahu anhu. Posebni zborovi na pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. Posebni zborovi na pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. So koji zborovi go napušti ovoj dunjaluk i se preseli na ahiret, bea namaz. Namaz. I on je koji što se vaš posebno. Zato namazot, dragi braća, je golem direkt iz tog nova vera. Moramo da ga čuvame, ako sakame da ja se čuvame ova naša vera. Nije zboruvamo i porano što znači namaz. V ovoj dunjalu, polno su problemi iskušenja. Jedinstveno možemo da se smirime samo u namaz. Isteinu bi sabru vas salam. Potpomognete se. V ovoj dunjalučki život su namaz i su sabr. Tije se dve krilijane da musliman koji može da leta u ovoj dunjalu. Nemaš namaz, nemaš sabr, vallahi će vidješ razočaran u život. Će vidješ deprimiran, će vidješ nasekiran. Će vidješ stalno potemnut, stalno deprimiran, depresiran. Treta poraka. Vidite, ovdje se posljedni zborovi na pejgamberu. Zato i naglašavam posebno. Ejuhan nas, estausu bin nisa i hajra, ittaku Allaha bin nisa. O luđe, plašete se od Allah za ove ženi koje Allah vi dade na raspolaganje. Vi poračujem da se odnesuvate dobro kod vašite soprugi, kod vašite ženi, Allah vi dade na raspolaganje. Zamislite, deneska i porano Islamo se optužuva za vera koja je diskriminatorska vera prema ženata. Deka Islamo da ponižava ženata, deka ne i dava pravo na ženata. Zamisli posljedna poraka na pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem. Ejuhan nas, ittaku Allaha fin nisa. O čoveče, koja sakaš da i napravi zlo na žena, nepravda, da maltretiraš, laši se od Allah ti je dao amanet. Vas tausu i vi poračuvam
da imate dobar odnos kod vašite sopruge. Što i reče pejgamber alejhi selam: "Hajrukum, hajrukum li ahli, wa ana hajrukum li ahli." Najdobar od vas je onaj koji najdobro se odnosio sa svojata žena, a ja se odnesujem najdobro sa svojata familija. Do 1805. godina u Anglija bilo zabraneto od verskite luđe da žena go dopre sveto pismo. Mireći se smetala za nečisto stvorenje. A 1400 godini pred to pejgamber alejhi selam ni poračuva dobar odnos na ženi. I muslimani koja go sobra Kuran, znate komu go dado na čuvanje? Da li neko od nas zna koja muslimani ko su Kuran vo vremena pejgambera ne beše sobran vo zbirka, vo mushaf, ne beše sobran kako danas što je sobran vo korici. Beše Kuran rasturen na palmini licija, na koža, na drvja, vo hifz, vo pamet na luđe. I muslimani go sobra vo zbirka. U vremena Bekar i u vremena Osman radijallahu anhu. Koja muslimani go sobra vo mushaf, vo knjiga sokorici i go tada na čuvanje na žena, na Hazreti Hafsa radijallahu anha. Islam od je počest na ženata. Zova potrebna je posebna tema. Četvrta poraka na pejgambera alejhi selam. Pejgamber alejhi selam beše na hudba. I zamisli na hudba pejgamber alejhi selam pravi dova za ovaj ummet. I pejgamber veli: "Allahukumullah, hafizakumullah, sabbatakumullah, nasarakumullah." O Allah, zajakni go boje ummet. Allah da ve zajakni. Allah da ve pomogne. Allah da ve začvrsti. Allah da ve sočuva. Znači četvrta poraka. Dova na pejgambera alejhi selam za kogo? Dova da nas da Allah ne čuva ova vera. I da ni pomogne i da ne zajakne. Peta poraka na pejgambera alejhi selam. Usikum bil ansar. O muslimani, vi poračuvam za ensarite. Koji su ensari? Žitelite na Medina. Tije su oni koji mu pružija pribežište na pejgambera alejhi selam kao go istara nego je narod od Meka. Mekancite go istara na pejgambera alejhi selam. Ne mu dozvolio da go širi islamom, mu dada otpor. I koji go prihvati na pejgambera alejhi selam? Ensarite. Žitelite na Medina. Tije go primija od nivnite domovi. Tije mu dada podrška. Pa veli pejgamber alejhi selam: "Usikum bil ansar." Mi poračuvam da neki zaboravite ensarite, žitelite na Medina. Tije mi pomogna u najtežki momenti. Fakbelu min menahsinihim, wa težavezu an mesihim. Ona što je izlego od njih dobro, primete go, a ona što je lošo, nadminete go. Vi što ni poračuva pejgamber sam. Kaj čovjeka koji ima dobro, zemi go, a ako ima nešto lošo, ukrimi go. Ne da go širiš. Šesta poraka. Za ova poraka šejh bin Laden vojuvaše. Ahriđu mušrikine min džaziretin Arab. I to ova poraka pejgamber je reče o četvrtog. A koji dan se preseli pejgamber alejhi selam? Vo ponedelnik. Četvrtog, petog, sabota, nedela. Tije se 4-5 dana pred da se preseli pejgamber alejhi selam na ahiret, pejgamberi izvadete gi nadzor od arapski poluostrov mušricite. Na arapski poluostrov ne smija da se spoja dve veri. Ne smija min džezirati Arab na arapski poluostrov da ima dve priznati veri, islam i hrišćanstvo ili evrejstvo. Kako što u Vatikan ne može da ima druga vera osim katoličstvo. I zato mnogo šehovi koji stana u džihad, stana prodaju hadis. Saka da goći sa arapski poluostrov od bazu američki, od vlijanije zapadno u islamski svijet. Znači, tije ne se tuka dodeni za dobro, tije se dodeni da ih koristat islamski bogatstva i resursi na muslimani. Ahriđu, zamislite posebna pejgamber sam,
i sterajte gi nadzor mušriciti i neverniciti od arapskih poluostrva. 7. poraka. Ovo je mnogo važno. Pejgamber alejhi reče: La tattakhidu qabran 'ida aw wathnan yu'bad min ba'di. Nemojte posle moja smrt moj grob da go zemljate za mjesto na molenje. Znači grobovima pejgambera alejhi ne smije da se zeme kako mjesto, kako kip, kako idol. Kako što danas kad vi gledate u islamski svijet, ima turbinja i luđe onda tamo ostala pari, bara, pomoć od umre i luđe. Pejgamber zabranuo od njegov grob da se bara pomoć. Njegov grob da se vrti, da se pravi tava, da se kruži i da se bara pomoć. Pomoć se bara samo od Allaha dželešanu. Koja će pomeniš pokraj grob na pejgamber sa oseljem, samo si došao da rečeš assalamu alejke ja Rasulallah, assalamu alejke ja Habib Allah, assalamu alejke ja Šefi Allah. Ništa drugo. Samo da mu isprati selam na pejgamber sa oseljem, a ne da baraš pomoć na pejgamber sam. Gdje će ima daneska takvi muslimani koji bara pomoć od umreji. Allah da ne čuva. 8. poraka na pejgamber sam. La'ana Allahu al-yahudu wan nasara ittakhadhu kubura anbiya'ihim masajid. Allah da gi proklone Jevreji i hrišćani koji gi zema grobovite na pejgamberi za hramovi. Zamisli, Jevreji i hrišćani grobovite kada su zakopani Božite izbrani luđe pejgamberi, ti je na njih napravija turbinja, na njih napravija hramovi i tuka se molati bara pomoć. To je strogo zabranjeno u islamu. 9. poraka na pejgamber alejhi salatu vesselam reče ona što su govorili prema delegative da go ispunite. Pejgamber alejhi salatu vesselam preda se preseli na ahiret naredi Usame ibn Zaid da povede muslimanska vojska u osvojivanje na teritoriji. I Abu Bekr to go ispuni. 9. poraka na pejgamber alejhi salam bolen koji edbaj boješe da stoji na noze, go noseše Al-Fadl i Ali radijallahu anhu za ramenja. I izleze pred džemat i mu reče ejuan nas, o luđe. Ako nekomu nešto borđam, ako nekomu nešto mu su zemala, a ne mu su vratili, o luđe slobodno pobarajte od mene. Najpođe će vesakam koga će mi kažete u lice nekomu nešto borđam ili nešto mu su zemali i treba da mu vratim. Toga stana jedan ashab i reče Boži pejgamber je jedna prilika zede od mene 3 dirhemi i ne gi vrati. I pejgamber alejhi mu reče Alija da ti mu gi vrati. Pejgamber alejhi sakao da izleze čist pred Allah dželle dželaluhu. Sakao da izleze čist pred Allah dželešanu. I zato pobara halu, pobara da mu vrati borđu. Videći zna deka čovjek da padne šehid na Allah pad, na front, ako ima borđ za njegov, neplaten, nevraten, togaš nema da mu se prosto grehovite. Ovo je beja samo nakratko nekoliko poraki na pejgamber sam. I zamisli pred da ispušti duša pejgamber alejhi selam, je povika njegovata čerka Fatima radijallahu anha, za kogu pejgamber alejhi selam reče vallahi, Fatima bid'atu minni. Fatima je moj del, moje parče, koji će ja nasekira, nema mene me nasekirao. Koji će ja voznemiri, nema mene me voznemirua. Ja dobliži pejgamber rekao Fatima ja gušna. I šepna Bogu. I ta počne da plaće. Potom i šepna pak vo uho, počne da se smeje. I kako pejgamber se preseli nahred, Aisha radijallahu anha ja praša, ja Fatime, da te prašam nešto. Zašto na smrtna postela koja pejgamber ti šepna jednaš, zaplaši. Ako ga ti šepna povtor pad, počne da se raduješ i smiješ. Što beše ta radoda? Što beše pričina? I Fatima veli, radijallahu anha, veli pejgamber koja prpad mi šepne mi reče, od ova bolest nema da krtuva. Deka s ova bolest će umrati. Deka naskoro ćete napuštamo Fatima i ćete preslam kaj Allah dželešanu. I togaš Fatima što? Togaš počne da plaća.
kako će se razdelat moj tako. A vtori pat koga mi šepna, mi reče, o Fatima, ti će budeš prva koja će mi se priključiti na ahiret. Što znači ovdje zborovi? Deka posle mene mnogo brzo i ti će budeš kaj mene tamo na ahiret. I Fatima radijallahu anha za samo 6 mjeseci posle preseluvanja na pejgambera alejhi selam na ahiret, posle 6 mjeseci od smrta na pejgambera alejhi selam, i Fatima radijallahu anha se preseli na ahiret. Potom pejgamber sam gi sobra svojite ženi. Ja sobra svojata familija i ostavi amanet da go čuvate ovaj din, da gi izvršuvate Allahovite naredbi, da gi izbegunuvate Allahovite zabrani, da bi dat primjer za ovaj din, da go čuvate ovaj islam. To беше последни зборови на пегамбер алейхиссалату вассалам. Сите овие 10-11 пораки, сите овие пораки се случиле 10 дена пред да се пресели пегамбер алейхиссалам на ахирет. Затоа наша должност е од време на време да се подсетуваме на овие пораки на пегамбер алейхиссалату вассалам. Посебно во овие денови кога се напаѓа личноста на пегамбер алейхиссалату вассалам, кога се вреđa неговиот зик и дел. А наш начин на одбрана на пегамбер алейхиссалам е да ги спроведеме и имплементираме во дело и пракса овие пораки на пегамбер алейхиссалату вассалам. Го молим Аллах Джелешанху со неговите убави имиња и свршени својства да не спои во друштво со него, со пегамбер алейхиссалам на судни ден, да бидеме проживеани во негово друштво на судни ден и од оние кои ќе го обидат образот на пегамбер саллаллаху алейхи ва селем, а оние кои си поигруваат со овој дин, оние кои го срнуваат неговиот пегамбер, исламот, Аллах Джелешануху ќе ги казни и на дуња, пошто Аллах во Куран вели: "Валлазина ю'зуна Расулаллах лахум азабун алим", оние кои го вознемируваат, оние кои го навредуваат пегамберот, наскоро ги очекува болна казна. Тоа е курански ајет, Аллахова гаранција. И наша последна дова е Алхамдулиллахи раббил алемин, ва салавату ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.